Rusija će udariti rumunsku vazdušnu bazu jače nego ikada tokom ukrajinskog sukoba. 5 punih ekstradila F-16 Vipera se priprema za rat, kaže američki ekspert William Shriver, opisujući plan koji će naljutiti Rusiju. Shriver, američki vojni analitičar i vojni istoričar, upozorava na ruski sveopšti raketni napad na vazdušnu bazu u Rumuniji, gde su stacionirani F-16 i ukrajinski piloti. Vidite, ako je pravi plan bio da se desetak ukrajinskih kamikaza stavi u kokpit starih F-16 iz 1980. godina, pa da ih pošalju u veličanstvenu jednosmernu misiju protiv Rusije, to bi bilo samo gubljenje novca i ljudskih resursa, tvrdi ovaj analitičar i dodaje. Iz onoga što sam naučio u posljednjih nekoliko nedelja, zaista se čini da se Sjedinjene Američke Države grčevito spremaju da uspostave vazdušne baze u Rumuniji, veoma blizu obale Crnog mora, koje bi se verovatno koristile za vazdušne operacije lovaca F-16 protiv Rusije. On kaže da priprema ovog plana indirektno dokazuje da Sjedinjene Američke Države imaju nekoliko eskadrila, pilota, ugovoraca, pridruženih NATO-u koji su verovatno proveli nekoliko meseci usavršavajući svoje veštine i veštine timskog rada. Plan je verovatno da se koriste usluge ovih pilota. Stoga, ako je zaista u toku plan priprema onoga što će postati najveća baza NATO-a u Evropi, razumno je zaključiti da će u budućoj bazi morati da budu smešteni i ostati još neko vreme najmanje 2 eskadrile dobrovoljaca NATO pilota koji će koristiti mnogo modernije modele F-16, a ne ukrajinske pilote koji su Ukrajini odavno obećani. Mislim da spremaju 5 punih eskadrila i bar neke od njih opremaju najnovijim modelom F-16 Viper, navodi Shriver. Ono što je bitno je da bukvalno niko u američkom vazduhoplovstvu na bilo kom nivou nema ni najmanje iskustvo u intenzivnoj vazdušnoj borbi protiv dostojnog neprijatelja koji može da posjeduje sposobnosti zahvaljujući značajnom broju vrhunskih aviona. Baza u Rumuniji ima svu infrastrukturu za podršku, a tu će biti smešteni najbolji višeslojni PVO sistemi na planeti. Također će imati veće rezerve municije u odnosu na Sjedinjene Američke Države i značajno će nadmašiti ostale platforme NATO-a u skoro svakom scenariju. U poređenju sa novom bazom u crnomorskom regionu, Ramštajn će izgledati kao bedno selo, a evo još jedne stvari. Svako, uključujući one koji okrivljuju Rusiju i uvek proriču propast, ko na jedan minut veruje da Rusija neće učiniti ništa da uništi NATO bazu, Rumuniji pod ovim okolnostima je jednostavno budala. Naravno da će delovati i Rusija. Pogodit će bazu veoma jakim udarcem koji će biti jači od svega što je bačeno na ukrajinske ciljeve tokom ovog sukoba. Ovo je možda najnapetiji trenutak našeg vremena sa situacijom u kojoj je mogućnost katastrofalno pogrešne računice ekstremno velika. Kad god razmišljam o ovim stvarima, samo spustim glavu na očiglednu glupost svega toga. Ako majstori rata, pesma Boba Dilana, zaista preduzmu takav vazdušni pohod na Rusiju, onda će prvo cijela operacija gotovo sigurno pretvoriti se u tehnološki fijasko zaista epskih razmera. A drugo, rezultati bitke će biti šokantno pogubni u tolikoj meri da će verovatno u roku od nekoliko dana Sjedinjene Države biti prinuđene da prekinu operacije, kaže ekspert. Kako ono kaže, Vašington će pokušati da ih predstavi kao neku vrstu smele akcije koja je postigla svoje ciljeve, ali će to biti neugledno, izuzetno neugledno. I svako ko ima bilo kakav uticaj na strukture moći širom sveta znaće kakav bi bio rezultat i razumeće šta to tačno znači. Zaključuje on i navodi da će ovom logikom onda biti ugrožene i Poljska i Slovačka, koje su također domaćini NATO snagama. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.